se nalazim u vrtiću na Vrelima Ribničkim, koji je odnedavno dobio naziv Srcolovka. Ovdje su izvršeni radovi tokom zimskog raspusta, o tome ćemo nešto malo kasnije, a za početak da malo porazgovaramo sa mojim novim drugarima, Merema, Melinda, Suki i ostali, da čujemo šta to znači Srcolovka. Srcolovka za ljubava. Za ljubav, jel tako? Da. A šta najviše voliš da radiš kad si u vrtiću? Igra. Čega si igraš? Sa... Ovo su nam jutro s neke gumene igračke. Da. A ko ti je pravio frizuru? Je li svako jutro praviš frizuru za vrtić? Da. I ko ti je pravio? Baba. Baba, super. Da čujemo ostale. Kako bi ti meni opisala šta je vrtić? Zbog čega ti ideš u vrtić? Srcolovka. Srcolovka je novi naziv. I kako ti objašnjavaš šta je srcolovka? Je li to možda neka olovka sa srcima? Olovka koja piše srca. Srcolovka. Dobro. Da čujemo Melindu. Melinda, nemoj da se stidiš. Zbog čega ti ideš u vrtić? Šta najviše voliš da radiš ovdje? Da igramo. Čega? Sabora. Je li to sa kockicama, sa lutkama? Da. Dobro. I šta je srcolovka za tebe? Jesi li čuo nekad ranije za tu riječ? I ko te je naučio šta znači srcolovka? Prijateljica. Dobro, tvoja učiteljica. Hvala vam, drugari. Sa nama je i PR javne predškolske ustanove Đina Vrbica, Vesna Marković. Dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Evo, dječica imaju neka svoja tumačenja riječi srcolovka, između ostalog zbirka pjesama dječjeg pisca Dragana Radulovića, po kojoj ste dodijelili naziv ovoj vaspitnoj jedinici. Šta ste radili tokom zime? Tokom zime smo bili vrijedni, tako da u ovoj vaspitnoj jedinici postavljen je laminat, ranije je tu bio beton, okrečene su prostorije i saniran je dio krova koji je prokišnjavao. Tako da je sada prijatnije kako djeci, tako i zaposlenima. Koliko ova vaspitna jedinica ima djece? Upisano je oko 100 djece, a prosječna dolaznost je oko 70. I recite mi, s obzirom da je sezona gripa, na koji način se vrši prevencija ili šta se radi kada neko dijete je već osjetno da treba da pođe kod ljekara i da je bolesno u tom trenutku prehlađeno? Prostorije se provjetravaju inače, ali u ovom periodu je to pojačano. Što se tiče higijene, i tu smo oprezni, djeca češće odlaze da peru ruke, igračke se čiste, peru, prašina također. Ukoliko se desi da se neko dijete razboli ili da dobije temperaturu, medicinske sestre i drugo osoblje odmah obavijesti roditelje, tako da oni u najkraćem roku dođu i dalje vode brigu o djeci i njihovom bržem ozdravljenju. I šta je ono što ćete u narednom periodu raditi? Da li neke aktivnosti, priredbe, da li će možda još nešto da se izmjeni kada je u pitanju unutrašnjost, s obzirom su već djeca krenula, koliko je to uopšte izvodivo, ili ćete čekati neki novi raspust? Pa što se tiče radova, čekat ćemo raspust. Ono što može da se odradi, to su neki spoljni radovi. Vjerovatno će nešto se poraditi na tome. A ono što će biti važno za djeca, to su neke aktivnosti. Naravno, vaspitno-obrazovni rad koji se svakodnevno sprovodi. Ubrzo nam dolazi i rođendan vrtiću, tako da ćemo to proslaviti i bit ćete naravno obaviješteni. Hvala vam. Hvala i vama i dođite nam ponovo.